Vasilisa Milojković, učenica 8. razreda osnovne škole Vuk Karadžić, dobitnica je Svetosavske nagrade na polju obrazovanja. Istaknutim pojedincima i predstavnicima institucija nagrada je uručila ministarka prosvete Slavica Đukić-Dejanović. U obrazloženju je navedeno da se Vasilisi Milojković priznanje dodeljuje za svestranost i osvojene nagrade iz oblasti prirodnih, društvenih nauka i umetnosti. Vasilisa se, osim visokih postignuća u oblasti istorije, tehnike i tehnologije, književnosti, ističe i brojnim talentima i interesovanjima. Pohađa i muzičku školu Dušan Skovran. Dobitnica je državnih nagrada. Prve nagrade na takmičenju iz tehnike i tehnologije, treće nagrade na takmičenju književna olimpijada, prve nagrade na takmičenju iz istorije, treće nagrade na takmičenju iz geografije. Učestvovala je na više od 20 opštinskih i okružnih takmičenja iz različitih oblasti i dobitnica je brojnih priznanja na različitim literarnim konkursima. Pohađala je programe istraživačke stanice Petnica i dečije književne kolonije, piše pesme i stvara svoje prve romane. Učesnica je mnogih van nastavnih aktivnosti koje realizuje lokalna zajednica, različite organizacije i savezi. U slobodno vreme bavi se plivanjem, glumom i jahanjem. Pokazuje empatiju prema drugima, navedeno je u obrazloženju. Predsjednica opštine Jelena Đulinac organizovala je prijem za Vasilisu, njenu mentorku, profesorku Draganu Blagojević i direktorku osnovne škole Vuk Karadžić Vesnu Vjorović. U razgovoru je istaknuto da je obrazovanje prioritet lokalne samouprave i da će se u narednom periodu više posvetiti pažnja podsticanju učenika i studenata za postizanjem još boljih rezultata. Vasilisa je naš ambasador. Ona je sveto primer koji će, nadamo se, inspirisati i druge učenike da postižu još bolje rezultate, rekla je predsjednica opštine Jelena Đulinac. Svetosavska nagrada je priznanje Republike Srbije za dobrobit i doprinos u oblasti obrazovanja, kulture i vaspitanja na svim nivoima koji doprinose napretku ovih oblasti na nivou Republike. Mogu slobodno da kažem da je Vasilisa naš ambasador, ambasador opštine Ćuprija za književnost, za pisanu reč, jer ona i piše poeziju, i ono što je meni velika čast, jedna devojčica koja nosi jedno simbolično ime i ujedno je zaista pravi simbol toga, a to je mudrost. Kraljica je u pravom značenju reči Vasilisa, starogrčke reči, i ono što mi možemo posebno da kažemo da je velika dika našega grada. Čestitke Vasilisi. Posebno bih istakla da učenici naše opštine, studenti, onda sportisti koji postižu zavidne rezultate na svim nivoima, imaju podršku lokalne samouprave i vidjet ćemo i gledat ćemo da u periodu koji je ispred nas oni zaista budu posebno istaknuti i da se njihovo ime zna i čuje. Hvala lokalnoj samoupravi na ukazanoj časti, rekla je Vasilisa Milojković. Ona je naglasila da su svi njeni dosadašnji uspesi rezultat predanog rada i velike podrške porodice, nastavnika i drugova. Pre svega, hvala opštini na ovako divnom prijemu, hvala vama na podršci, hvala mojoj školi na svemu, hvala mojim dragim nastavnicima i najveće hvala mojim roditeljima koji su mene učinili ovakvom kakva jesam. Njima sam najviše zahvalna za sve. Velika je čast biti dobitnik Svetosavske nagrade, koja mogu da kažem da predstavlja krunu marljivog rada, truda i naravno posticaj za dalje napredovanje i usavršavanje, kao što je radio i sam Sveti Sava. Velika je čast, veliko zadovoljstvo i stvarno sam presrećna što sam danas ovde i što sam ovde kao dobitnik Svetosavske nagrade. Hvala svima. Predsjednica opštine Đulinac uručila je Vasilisi prigodan poklon, a zamjenik predsjednice opštine Vladimir Vasiljević bukete cveća Vasilisi, profesorki Blagojević i direktorki Vjorović. Prijemu je prisustvovala i načelnica opštinske uprave Milica Cvetković i opštinski većnik za prosvetu Đorđe Nešković.